Put oslobođenja, put povjerenja. Izgradnja bloka 7 u Tuzli smatra se neophodnim za stabilnost elektroenergetskog sistema Bosne i Hercegovine. Nakon jučerašnjih najava da bi se kineski konzorcij mogao povući, uslijedile su burne reakcije. Naši sagovornici poručuju, alarmantno je da se u pitanje dovodi jedan od najvećih projekata u Bosni i Hercegovini. Projekat izgradnje bloka 7 i dalje je u neizvjesnosti. Ukoliko BH strana do navedenog roka ne završi neophodnu proceduru, plan izgradnje bloka 7 ponovo bi se mogao razmatrati, iako kineska strana ističe da od projekta neće odustati. Blok 7 termoelektrane u Tuzli je vrlo značajan za ekonomski razvoj i podizanje životnog standarda građana u Bosni i Hercegovini. Dvije zemlje pridaju veliki značaj projektu, uključene institucije i preduzeća, obje strane aktivno sarađuju na projektu, dok se čeka ishod usvajanja BH strane, konkretno sjednica Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Kinesko preduzeće aktivno obavlja pripreme poslova u vezi sa početkom gradnje projekta. Kada je riječ o pripremama za početak realizacije samog projekta, federalni premijer Fadil Novalić ističe, vlada federacije ispunila je svoje obaveze. Sad je na parlamentu koji je na određen način, da kažem, grču oko zakona o demobilisanim borcima koji je na određen način izazvao društvene tenzije, jel sad pred izborom. Zakon o demobilisanim borcima na koji se premijer Novalić poziva nije zaživio, a u predizbornoj kampanji BH političari su sebi dali za pravo da se posvete isključivo usko stranačkim i ličnim interesima, dok su zakoni i važni projekti poput bloka 7 i dalje na čekanju. To je toliko važno da to treba da bude signal i da se eliminišu sve moguće barijere, čak i u ovom, rekao bi, predizbornom periodu. Ovo pitanje ne treba ostavljati novoj strukturi vlasti. Nemar BH političara doveo je u pitanje projekat na kojem se radilo 3,5 godine. Projekat koji nudi brojne prednosti, od ekoloških ušteda u potrošnji uglja do novih radnih mjesta. Mogu da razumijem kineskog partnera koji na određen način vrši pritisak. Radi se o svjesnom pritisku koji treba da proizvede efekat. Ja se slažem da na određen način mora se dogoditi taj parlament, oba parlamenta i da donesu, dakle, odluku, zadnju odluku prije realizacije projekta. Za to bi prije svega bili krivi političari, ma o kome se radilo. Postoji vrlo malo vremena, ali postoji mandat, on se treba iskoristiti za opšte dobro. Nije prvi put da za izrazito važne projekte u Bosni i Hercegovini nedostaje usaglašenost BH političara, pa tako i ovaj put. Političari su pokazali da je važnije osigurati mjesto u narednom sazivu parlamenta nego pobrinuti se za odobravanje realizacije bloka 7, projekta značajnog za cijelu državu.